Petak 16. novembra na sceni Sarajevskog ratnog teatra premijerno će biti izvedena predstava Igre u pijesku. Riječ je o magistarskom radu glumice Fatime Kazazić, rađenom prema motivima teksta uglednog poljskog dramskog pisca Mihajla Valčaka. Predstava Igre u pjesku, koja govori o bezvremenim izazovima ljubavi, prijateljstva i uopće ljudskim odnosima, dio je programa Teatarski observatorij, koji je Sarajevski ratni teatar pokrenuo s ciljem afirmacije mladih glumaca, reditelja i njihovih autorskih projekata. Nije isto kad igrate neku epizodnu ulogu ili neku manju ulogu u nekom profesionalnom pozorištu, nego kad dobijete priliku da vi uradite nešto što vi želite, volite, smatrate da je bitno. Ja sam jako uzbuđena i sretna. Nekako je sve ovo posebno za mene. I ne mislim samo za mene, nego mislim za akademiju. Jer je ovo prvi master na glumi ikada. Prvim repriznim izvođenjem predstave Igre u pijesku Sarajevski ratni teatar će u subotu 17. novembra obilježiti Evropsku noć teatra. Riječ je o jednodnevnoj kulturnoj manifestaciji posvećenoj scenskim i izvedbenim umjetnostima. Ove godine iz 12 gradova imamo 21 učesnika sa ukupno 40 programa. Osim gledanja predstava, u noći teatra publika dobija priliku zaviriti iza scene, upoznati se sa teatarskim umjetnicima i procesom njihovog rada, a profesionalcima otvara mogućnost za umrežavanje i razvijanje saradnje.